Evropska komisija je prema očekivanju odlučila da odobri Bosni i Hercegovini početak pregovora o pristupanju ovoj zajednici. Predstavnici Republike Srpske su dali velik doprinos ovakvom ishodu, ali ističu da su razočarani činjenicom da nije određen datum početka ove faze procesa i ponavljaju da se Republika Srpska neće odricati nadležnosti zarad evrointegracija. Jučerašnju odluku članova Evropske komisije u jutarnjem programu komentariše delegat Srpskog naroda u Domu naroda Parlamentarne skupštine BiH Snježana Novaković-Busać. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro gledaocima, vama također i hvala na poziv. Hvala što ste se odazvali. Često smo komentarisali ovu temu, gotovo da smo znali ishod. Kako komentarišete kada je zvanično? Ne bih ja rekla da smo znali ishod. Zato što i u ovoj sedmici smo imali očekivanje kako će se ponašati dvije, recimo, konkretno zemlje. Naime, za odluke takve vrste je potreban konsenzus, znači da svi premijeri, svih vlada članice Evropske unije daju zeleno svjetlo tako da ono što jeste sigurno dobro, unatoč svim suprotstavljenim mišljenjima, neki misle da je ova odluka donesena isključivo na bazi trenutnih pomjeranja na geopolitičkoj sceni, a drugi misli da je to isključivo, zahvaljujući napretku, ja mislim da je to istina negdje na pola. Znači, Evropska unija se jeste ubrzala donošenje svojih odluka o proširenju i odluka o drugačijem pristupu zemljama koje nisu članice Evropske unije, zahvaljujući tome što se ipak desi veliki potres u Ukrajini. Evropa ne izgleda drugačije i sigurno neće izgledati isto kao prije ovog sukoba u Ukrajini, tako da, a sigurno jeste da su vlasti izabrane na izborima 2022. Napravile značajne iskorake. Mi, naravno, da smo skloni da gledamo, kao i svaki čovjek, gledamo nešto što je nama blisko. Međutim, kad nas se gleda izvana, imajte na umu da vlada federacije nije bila izabrana 8 godina. Oni sad tamo nisu. Znači, bili provedeni izborni rezultati, to je ta činjenica. Vlasti na nivou zajedničkih institucija su ipak profunkcionisale na jedan kvalitetniji način i to je signal da se mi možemo dogovarati i da možemo postati kredibilan partner. I mislim da je u sinoću obraćanju nakon sjednice Evropskog savjeta je to i gospođa Ursula von der Leyen eksplicitno je rekla da otprilike unazad 10 godina nije bilo, da je napredak ostvaren u proteklih godinu dana, otprilike veći nego u proteklih 10. Kako to komentarišete? Pa činjenicama. Činjenicama. Znači, svjesni smo mi da pogotovo na nivou BiH ne idemo dovoljno brzo i dovoljno snažno. Međutim, tu se zna šta je uzrok. Uzrok tome su, ajde kad su u pitanju tih 14 prioriteta, da su vlasti, institucije i predstavnici Republike Srpske zagovarale da se zajedno razgovara, zajedno traže rješenja o svim pitanjima, posebno onim koji značajno opterećuju unutrašnje političke prilike. Sad, zašto mi nemamo sagovornika na tu temu, to je već pitanje i za međunarodnu zajednicu i za, naravno, partnere u federaciji. Zašto govorim na prvom mjestu međunarodnu zajednicu? Zato što, nažalost, pojedini predstavnici međunarodne zajednice koji djeluju, koji imaju snažan uticaj, pogotovo u federaciji, ipak mislim da podržavaju jedan pristup koji nije nikome dobar, a to je da se ipak o nekim tim bitnim stvarima zadrži status quo. Pričamo o Ustavnom sudu, pričamo i o izbornom zakonu i pričamo o nekim institucijama koje bi nekako da ostanu u formi protektorata, a to ništa nije kompatibilno sa ovim što se zove evropski put. I zato mislim, prije svega, evo da kažem, zbog građana, koliko god evo i u anketi smo vidjeli da ima različitih mišljenja, ima velikog nepovjerenja, ima. Mislim da je ovo dobar signal. Ovdje je politički signal. Znači, ništa se spektakularno neće desiti sada. Nema čarobnog štapića, ali je dobar signal i dobar je jednostavno signal prema Bosni i Hercegovini, političkoj javnosti, ukupnoj javnosti da uz sve slabosti svoje Evropske unije i uz možda neke dokazane, pogotovo u vremenu i COVID-a i ove krize, dokazane probleme koje ta zajednica ima, to je još uvijek, to je na našem kontinentu još uvijek najbolja zajednica.
koja je u svojim unutrašnjim pravilima, unutrašnjim standardima uspjela da napravi da je to zajednica koja ima ipak najviši standard, koja ima zaštitu, koja u mnogim, mnogim društvenim sistemima i segmentima najbolje funkcioniše. Najčešće postavljeno pitanje i ovih dana i prethodnih sedmica jeste šta ovo konkretno znači za građane? Hoće li biti više novca, pominju se neke milijarde za projekte i s druge strane bezbjednosti i politički aspekt koliko je važno? Ja mislim da je za građane u ovom trenutku, samo da izdržimo, znači da mi na unutrašnjem političkom planu shvatimo ovo na pravi način. I da mislim da bi trebalo za građane da se prvo osjeti smirivanje nekih tenzija, jer mi imamo, i to nije nikakva, mislim, nije to tajna, mislim, naši građani su i zabrinuti, mi to znamo, zato što s vremena na vrijeme i mi ulazimo u snažne političke krize i naravno da se to onda reflektuje i na osjećaj sigurnosti, na pojavu straha, neizvjesnosti. Nadam se da će se prvo to odraziti. A onda, naravno, ako se izdržimo, odnosno ako pravilno shvatimo ovaj signal, da se počnemo kvalitetno dogovarati, da donosimo kvalitetna rješenja, to bi trebalo da znači da se stvarno i ekonomija popravi. Ako budemo sinhrono kvalitetno radili i koliko nam budu partneri iz Evropske unije, sad već možemo da pričamo o partnerima, imali ovo što se najavljuje, kvalitetniji pristup i određenim novčanim sredstvima, to bi naravno trebalo da znači i ono najdirektnije da se osjeti na kvaliteti života. Evo, nema sumnje da Evropska unija ima brojne vrijednosti koje su prihvatljivi, naravno svima, uključujući Republiku Srpsku, ali nije tajna da će tražiti i već traže brojne ustupke Republike Srpske i nadležnosti i tome slično. Kako odgovoriti tom i sačuvati puni kapacitet? Ključna riječ na evropskom putu svih zemalja je bilo prilagođavanje. Znači, ja nisam nikad ni vidjela, naravno, postoje nešto o čemu se ne pregovara, a to je, a kad dođe, naravno, ako se dođe u fazu pristupanja, to je preuzimanje pravne stečevine. To kad se kaže pravna stečevina, to se tiče gotovo svih segmenata života. Ja, recimo, volim uzeti kao primjer jedan sigurnost hrane. Znači, tačno se zna u EU koje pesticide smijete, u kojoj koncentraciji, šta smije doći na tržište. To nam je sve prihvatljivo i dobro. Pa naravno da je prihvatljivo. I to su neke stvari kad ih približite ljudima i kažete, pa znaju svi ljudi kad odu vani kako se ipak drugačije ponašaju i u svakodnevnom životu i po pitanju zaštite životne sredine. I mene jako brine kao građanina, naravno kao ljekara i uvijek razmišljam o toj sigurnosti hrane i nekako oni su tu, ajde da kažem, kroz svoje iskustva i prilagođavanja svog zakonskog i podzakonskog okvira sigurno otišli najdalje u svijetu u smislu tome. A šta je kao Evropska unija bude? Ali imate naravno i ove stvari koje se tiču zaštite tog stečenog ili prava o samoodlučivanju. To sam htio da pitam šta ko budu tražili manje nadležnosti Republike Srpske i Federacije, veće zajedničkih institucija i mogućnost preglasavanja. Pazite, nijedna zemlja koja je ušla u Evropsku uniju nije ušla tamo, a da se nije odrekla nekog dijela svog suvereniteta i prenijela na nivo Evropske unije. Šta to znači za Republiku Srpsku? Ali ja mislim da o tome svemu možemo da pričamo u tim nekim segmentima, ali sam u zadnjim fazama. Znači, nije se to tražilo ni od jedne zemlje na početku. Postoje, znači, šta znači sad naši partneri u federaciji zagovaraju pristupe, malte ne, to od nas se sve traži odmah. Ne traži se to odmah, niti to treba dati odmah. A pitanje je da li treba dati ikada. Znači, priča se o kako to ide. Znači, postoje metodologije gdje se jedna zemlja skenira, da kažem, pa se onda vidi, aha, imamo u pravosuđu ovo, imamo u poljoprivredi ovo. Onda se pravi taj pregovarački neki okvir. O čemu to razgovaramo? Šta to ta zemlja treba da ispuni i da koriguje? I segment po segment se rješava. I to su, da sad pojednostavim. Znači, tako da ja ne mislim ni da treba to stavljati u prvi plan, ni da time trebamo plašiti građane. Treba zauzeti, i tu Republika Srpska je jasna već godinama, zauzeti jedan realan pristup. I shodno nadležnostima mi imamo usvojen mehanizam koordinacije. Šta on podrazumije? On podrazumijeva
da svaki nivo vlasti u Bosni i Hercegovini preuzme svoj dio obaveza i odgovornosti shodno nadležnostima. I mi nikad nismo imali problem s tim. Imali smo problem sa drugima koji su u evropskom putu tražili izgovor za modifikaciju unutrašnje strukture. Davno, davno još, kada je, čini mi se, gospođa Civanović, čini mi se, nemojte me baš držati za riječ, bila ministar evropskih integracija i regionalne saradnje u Vladi Republike Srpske, mislim da smo mi tad već imali analizu da otprilike 80% zakona, 80% koje se trebaju prilagoditi, su na našem nivou, na entitetskom nivou. E sad, što tamo u federaciji postoji realan problem, jer oni imaju puno kantona, pa tamo to teže ide. To treba riješiti i treba naći, ali nek to rješavaju u federaciji. Mi mislim da Vlada Republike Srpske je prilično spremna. Velike zasluge za ovakav ishod pripadaju naravno predstavnicima Republike Srpske, Miloradu Dodiku, predsjedniku Republike Srpske i SNSD-u i koalicionim partnerima. Istovremeno teče proces suđenja i predsjedniku Republike Srpske i direktoru službenog glasnika. Uvedene su sankcije još nekim bliskim saradnicima predsjednika Republike. Kako vidite tu razliku? Prvo, predsjedniku Republike Srpske, to je jedan od standarda Evropske unije koji ne može biti prihvatljiv u kontekstu ovoga što se nama dešava na terenu. Evropska unija je, bazični princip su demokratija, ljudska prava i sloboda. Demokratija, ljudska prava i sloboda. U kontekstu predsjednika Republike Srpske imamo pogažena sva tri ta principa. Znači, prvo, radi se o demokratski izabranom predstavniku, predsjedniku Republike Srpske. Radi se o čistom kršenju vladavine prava. Znači, njega se sudi zato što je poštovao ustavna ovlaštenja i to na bazi nametnutog zakona, znači na bazi kao nekog protektorske mjere. I naravno da se time ograničava sloboda, a posebno u kontekstu i ovih sankcija. Ja ne sporim pravo i mislim da ne treba sporiti pravo ni jednoj zemlji da donosi nekakve mjere za koje ona misli da su pametne. U konkretnom slučaju sankcija, sad skrećem na ovu temu, pod temu drugu, sankcija. Međutim, mi ulazimo u jedan ozbiljan problem gdje moramo kao i domaće institucije na svim nivoima dati adekvatan odgovor. Jer ako ja stvarno ne sporim Sjedinjenim Američkim Državama pravo, ni Velikoj Britaniji, ni bilo kojoj zemlji, da ona kvalifikuje neke ljude kako god misli da treba. Ali ograničavati prava građanima Bosne i Hercegovine i Republike Srpske ili federacije da imaju račun u banci je nešto što se kosi ili da imaju osnovna ljudska prava na rad i prihode od tog svog rada se kosi sa direktnim bazičnim, to se zove bazična ljudska prava. Još ako prijatelje bankama, da će i one imati štetu od toga? Upravo indirektni pritisak u stvari se prijeti bankama da će one snositi posljedice ukoliko budu imale saradnju, odnosno transakcije i račune fizičkim licima. Znači, mislim da je to potpuno nekompatibilna praksa za evropski kontinent i za ono što Evropa baštini, na čemu je zasnovana i na čemu ima namjeru da opstane. Znači, to, opet kažem, to jeste pritisak najdirektniji. Nije to nikakva tajna i nema tu šta da se puno pametuje. Ali mi moramo svi zajedno ovdje naći adekvatan odgovor. Opet kažem, ako je sadržaj sankcije zabrana ulaska u neku zemlju, pa ima on to na to pravo, da se mi razumijemo. Zabrani nekom da ulazi u moju zemlju, ok. Ali da mi zabranješ u mojoj zemlji da radim i privređujem i zarađujem od toga, to je direktno protiv evropskih vrijednosti. I na kraju ovog razgovora, kada govorimo o sankcijama, američki predstavnici, doduše bivše diplomate, juče su najavili da bi te sankcije mogle biti proširene na političare iz Federacije BiH, prije svega na vođu Hrvata, predsjednika Hrvatskog narodnog sabora i HDZ-a Dragana Čovića. A isto, znači, mislim da je u tome bilo čak navedeno i političar iz regije. Pa vidjet ćemo, opet kažem, Sjedinjene Američke Države su neosporno velika sila. Međutim, ne vidim, i ta zemlja je bila stvarno, što bi se kaže, lučonoša nekih sloboda i prava i demokratije. I dugo godina je cijeli svijet bio zagledan u tu zemlju, u tu zajednicu, jel država, Sjedinjene Američke Države su.
Međutim, ne znam kome ovo treba, ne vidim nikakav pozitivan efekat u takvih akcija. Ništa tu se nije desilo u njima željenom pravcu, upravo je suprotno, a već i cijeli svijet vidimo da se drugačije preraspoređuje i bit će tu sigurno, mi kao mala zajednica moramo pokušati isplivati, plivati, isplivati iz ovih problema svih, ali prije svega zaštititi svoja prava, zaštititi svoje građane. I na samom kraju evo imamo iskustvo i to negativno Sjeverne Makedonije sve je morala da promijeni, uključujući i ime o Turskoj, da ne govorimo nekoliko decenija. A predsjednik Hrvatske Zoran Milanović juče je rekao da će Bosna i Hercegovina na način kako on to umije čekati najmanje 500 godina članstva u Europskoj uniji. Moram priznati da je baš gospodin Milanović ima te tako izjave vrlo slikovite. Moguće i to. Moguće čekati. Moguće, moguće. Zato mislim da treba biti realan. Nama je naše dvorište, naša zajednica najpreča i mislim da evo, uvijek kad ja razgovaram sa predstavnicima međunarodne zajednice, ja im otprilike na kraju razgovora kažem dajte nam pomozite da imamo partnere. Zato što mi dok ne budemo jednim drugima stvarni partneri, mislim na ovom nivou Bosne i Hercegovine, neće nama pomoći hiljade otvorenih pristup nekakvih razgovora ako vi nemate s kim da uređujete zemlju. I naravno, ako postoje neke ideje i neki likovi koji misle da se ovdje treba doći neko kao protektor, kao je vama neki zakon ili pravilo, to nije put, to je gomilanje problema. E sad, da li će se gomilati 500 godina? Ja zaista mislim da... Nadam se da gospodin Milanović nije u pravu. Gospođo Novaković-Busać, hvala vam na gostovanju u jutarnjem programu. Hvala vama i svako dobro. Hvala.